Moram kaže da su povrede jako teške, da li je povećena količina eksploziva u tim napravama ili ne, ili su manje kvalitetne, to je analiza za nekog drugog. Najčešće stradaju ekstremiteti, odnos prsti i šaka kod dece i vrat, lice i naravno organ čula videa, odnosno oku, koje daje najstrašnije deformitete i slepilo. Naš savjet je građanima da izbjegavaju da koriste pirotehniku, pogotovo maloletna deca, jer mi smo imali puno prilika da intervenišemo zbog toga što se neko igrao na pogrešno mesto u pogrešno vreme pirotehnikom, pa su ljudi koji operativno rade morali da idu da gase požare, da vrše intervencije, da spašavaju ljude, a i činjenica je da je mnogo povređivanja bilo zbog pogrešne upotrebe pirotehnike. Limitirajuće za upotrebu pirotehničkih sredstava jeste da će se pirotehnička sredstva po odredbama tog zakona, ukoliko bude usvojen, koristiti isključivo u razdoblju od 1. decembra do 15. januara. Van tog vremenskog roka, odnosno termina, bit će zabranjena upotreba i prodaja pirotehničkih sredstava. Vatrometi koji eventualno budu izvođeni moći će da se izvode samo od za to registrovanih preduzeća.